U periodu od 14. juna do 1. avgusta zbog izvođenja radova na drugoj fazi izgradnje kružnog toka na ukrštanju ulica Moše Pijade Jovana Šerbanovića bit će obustavljen saobraćaj u delu ulice Moše Pijade od Porečke do novog kružnog toka. U navedenom periodu saobraćaj će se odvijati ulicom Moše Pijade iz pravca Tabačke čaršije do ukrštanja sa ulicom Jovana Šerbanovića i dalje ulicom Jovana Šerbanovića.